šta vam je u ovom trenutku najviše potrebno? Dobro obrazovanje? Dobar posao? Karijera? Novac? Svaka osoba postavlja ciljeve koji su joj značajni. Neki su kratkoročni, a drugi dugoročni. Ipak, nijedna od ovih potreba nije toliko značajna kao jedan blagoslov koji posjedujete u svakom trenutku. Disanje. Prošlo je 39 sekundi od početka ovog filma. Da ste bili onemogućeni da dišete 39 sekundi, odrekli biste se svega što imate samo da možete ponovo da dišete. Sljedećih minuta biste izgubili svest. Posle 2 ili 3 naredna minuta bi usledila smrt mozga i vaš život bi bio na kraju. Od početka ovog filma udahnuli ste 16 puta. Udahnut ćete još približno 200 puta do završetka. I vidjet ćete koliko je disanje veliki blagoslov i vidjet ćete kako svaki od sistema koji vam omogućava da dišete predstavlja jedno veliko čudo. I vidjet ćete primere Božje umetnosti stvaranja u sopstvenom telu. Čudo disanja. Disanje. Ovaj proces, koji izgleda toliko jednostavan i o kome mali broj ljudi ikad ne razmišlja, je u stvari prva karika u nizu čuda. Svakoj ćeliji u našim telima je potreban kiseonik koji se obezbeđuje disanjem. Kucanje našeg srca, pokreti naših mišića, deoba ćelije, misli. Ništa od toga ne bi bilo moguće bez kiseonika. Jedan dah je dovoljan da kiseonik uđe u telo. Dubok udisaj je naravno još efektivniji. Kiseonik iz tog udisaja brzo će stići do pluća gdje ulazi u prevozna sredstva posebno dizajnirana za njega. Ta prevozna sredstva će rasprostreti kiseonik širom tela i on će predstavljati izvor života za svaku od oko 100 milijardi ćelija u telu. Razmotrimo sada izbliza ovaj nenadmašni mehanizam koji se pokreće pri rođenju i nikada se ne zaustavlja do kraja života. Nos. Moramo da započnemo naše proučavanje disajnog sistema od nosa koji predstavlja kapiju ovog sistema. Obično razmišljamo o sposobnosti nosa da otkrije mirise. Ipak, on ima još jednu značajnu funkciju. Nos čini da vazduh koji udišemo bude podesan za pluća,
On posjeduje čudesan aerodinamički dizajn, radi kao savršeni klima uređaj, a njegova unutrašnjost je opremljena posebnim filterima. Zakrivljena struktura nosa omogućava da vazduh kruži unutar njega. Na taj način sluzokoža nosa zagreva i vlaži vazduh. Dlačice unutar nosa rade kao filter za vazduh. Oko 20 milijardi stranih tela, kao što su prašina, bakterije i polen, zarobljava se tim dlačicama u nozdrvama. One štetne čestice koje prođu te prepreke hvataju se drugim odbrambenim mehanizmima, sekretom poznatim kao sluz. Sluz i cilije. Gornji disajni putevi i dušnik prekriveni su viskoznom lepljivom supstancom zvanom sluz. To održava vlažnim disajne puteve. Takođe sprečava da štetne supstance stignu u pluća. Cilije pomažu sluzi. Svaka cilija je pokretni potiskivač i potiskuje sluz sa stranim telima zalepljenim u njoj prema ždrelu. Tu se gutaju zajedno sa stranim telima kao rezultat refleksa gutanja, a zatim ih uništava stomačna kiselina. Pored toga, ta strana tela mogu da se izbace kašljanjem. Jak kašalj može da izbaci čestice pri brzini koja može da dostigne do 900 km na sat. To je jedan deo dokaza da su ozbiljne mere opreza preduzete za zaštitu disajnog sistema. Ovdje treba da se razmotri još jedna stvar. Cilije u nosnom kanalu pomeraju sluz naviše. Cilije u gornjim disajnim putevima sa druge strane vrše pokrete na dole. U oba regiona strana tela se usmeravaju ka ždrelu. Milijarde cilija u oba različita regiona doslovno znaju gde se ždrelo nalazi. Temeljno ispitivanje otkriva ovde jedno čudo. Cilije su sićušne strukture bez očiju, ušiju ili mozga. Kako onda te slepe, gluve strukture znaju lokaciju ždrela? Milijarde cilija zajedno vrše pokrete u istom smeru. Ko uči cilije da sve moraju da se pokreću kao jedna u istom smeru? Razmotrimo samo jednu od ovih cilija. Od kada dođe na svet i tokom celokupnog svog života, on ima samo jednu funkciju. Vrši tu jednu funkciju bez odmora ili protesta. Pomera svoj sluzi ka ždrelu. Svemogući Bog, koji je stvorio čoveka u najboljem obliku, je taj koji im je dao tu dužnost. Te čudesne strukture vrše funkciju koju im je Bog dodelio i rade i danju i noću štiteći vaše pluća od stranih tela. Detaljan pregled strukture cilija čini veličinu čuda još jasnijom. Pod mikroskopom cilije liče na obične male dlačice, ali u stvari predstavljaju čudo dizajna i konstrukcije. Takođe, posjeduju takvu složenost koju zastupnici teorije evolucije ne mogu da objasne.
9 različitih lanaca je spojeno na takav način da formiraju cilindar. 2 proteinska lanca u sredini su centralni generatori kretanja sistema. Belančevine dinein i neksin postavljene među proteinske lance predstavljaju motore potrebne za pokretanje. Zahvaljujući tom složenom sistemu koji naučnici tek trebaju da u potpunosti otkriju, cilije se pokreću velikom brzinom od 20 trzaja u sekundi. Ovaj dizajn cilija ne može da se objasni evolucijom, jer sistem radi samo ako su sve komponente u potpunosti prisutne. Nisu mogle da se razvijaju u fazama, drugim rečima da evoluiraju. Postoji još nešto što se ne sme zaboraviti. Cilije ne rade za ostvarivanje svoje dobrobiti. Moraju da rade zajedno sa slojem sluzi kako bi zaštitile ljudski život i sprečile ulaz stranih tela. Pri detaljnom proučavanju ispostavlja se da je i sluz čudo dizajna. Sloj sluzi je prilično tanak. Na ekranu možemo da vidimo lenjir od 30 cm. Pogledajmo sada 1 mm dužine tog lenjira. Podelimo sada taj deo od 1 mm na 600 delova. 1/600 deo milimetra je toliko mali broj da se ne može ni da zamisli. To je debljina sloja sluzi koji štiti naše zdravlje. 1/600 deo milimetra. Šta više, taj tanak sloj se sastoji od 2 odvojena podsloja. Donji je prilično klizav. To omogućava cilijama da pomeraju sluz u određenom smeru. Gornji sloj, drugim rečima sigurnosni sloj, je prilično viskozan, što mu omogućava da zarobi štetna tela. Ta 2 sloja se nikada ne mešaju niti menjaju mesta. Da bismo bolje razumeli savršenost dizajna u sistemu, zamislimo za trenutak da su slojevi zamenili mesta. Da je viskozni sloj na dnu, onda cilije ne bi mogle da se pokreću i ukočili bi se u mestu. Da je klizav sloj na vrhu, onda bi prašine i bakterije lako mogle da dosegnu pluća jer ih sluz ne bi uhvatila. U oba slučaja, sistem ne bi služio svrsi i ljudi bi se razboljevali, što bi onda dovodilo do njihove smrti. Ovaj sistem je savršeno radio od kada su prva ljudska bića nastala. Darvinisti tvrde da je ovaj sistem nastao slučajnošću, korak po korak. Međutim, to je nemoguće. Kao što smo upravo videli, i najmanja nepravilnost ili nedostatak u sistemu prouzrokovao bi da sistem ne može da služi svojoj svrsi. To je značajan deo dokaza koji osporava darvinizam. Cilije koje rade za nas dan i noć, sluz sa svojim specijalnim dizajnom i aerodinamički dizajn unutar nosa, dokazuju jednu veoma važnu istinu. Bog nas je stvorio. Umetnost i dizajn vidljivi u svakom delu vašeg tela jesu dokazi Božje moći. Dušnik. Najduži deo puta na putovanju do pluća je dušnik. Struktura dušnika je još jedan primer savršenog dizajna u ljudskom telu. Zidovi dušnika su poduprti prstenovima hrskavice u obliku slova C. To omogućava pokrete u različitim smerovima. Da je dušnik izgrađen samo od mesa, rezultujuća mekoća bi dovela do stalnih blokada. To bi nam onemogućilo disanje.
Da je načinjen od nečeg tvrdog kao što je kost, onda bi naši pokreti u velikoj meri bili ograničeni. Međutim, krskavičeva struktura koja izgrađuje dušnik je savršeno podesna za raznovrsne pokrete i uvek ostaje otvorena zbog svoje fleksibilnosti. Postoji još jedan veoma poseban dizajn na samom ulazu u dušnik. Taj dizajn spasava naš život svaki put kada nešto jedemo. Kako? Jednjak i dušnik nalaze se jedan pored drugog u grlu. Zbog toga bi se moglo očekivati da bi se pri jedenju, kao što ja sada činim, hrana zaglavila u mom dušniku i ugušila me. Ipak to se ne dešava. Although I continue to eat and breathe, the food never gets caught in my windpipe. Šta je onda to što štiti mene i naravno vas pri jelu? Na samom ulazu u dušnik nalazi se mali pokretni poklopac od elastične hrskavice zvan epiglotis. Ovaj poklopac automatski zatvara ulaz u dušnik tokom gutanja. Tokom više hiljada obroka koje smo pojeli od rođenja do danas, progutali smo na desetine hiljada zalogaja. I svaki put je taj mali poklopac zatvarao ulaz u dušnik u pravom trenutku. Iako nismo svesni njegovog prisustva i ne možemo da ga kontrolišemo. Ovaj mali poklopac je spasao naš život zatvarajući ulaz u dušnik u pravom trenutku. Kao i uvek, teorija evolucije je sasvim bespomoćna u pogledu ovog sistema. Nemoguće je da je tako značajan sistem, čije bi odsustvo bilo smrtonosno za ljudski život, nastao slučajem korak po korak. U odsustvu tog sistema čovjek bi se ugušio prvi put kada bi uzeo zalogaj. To je još jedan dokaz da je Bog stvorio sve osobine koje ljudi posjeduju. Pluća. Telesna tkiva proizvode ugljen dioksid kao rezultat svojih svakodnevnih funkcija. Ovaj ugljen dioksid se putem krvi uklanja iz tkiva. Ova krv, bogata ugljen dioksidom, je prljava krv. Da bi se krv očistila, mora da dođe u kontakt sa vazduhom. Kiseonik iz vazduha i ugljen dioksid iz krvi će se razmeniti. U ljudskom telu nalazi se oko 5 litara krvi. Da bi se obogatili kiseonikom, ovih 5 litara krvi mora da se raširi preko površine od oko 100 kvadratnih metara. To je jednako površini teniskog terena. Svako ko gleda ovaj film ima površinu veličine teniskog terena sabijenu u plućima, nenadmašnom umetnošću Božjeg stvaranja. Pluća. Pluća se sastoje od bronhija koje se granaju na stotine različitih cevčica. Na kraju svake bronhije nalaze se alveole ili plućni mehurići veličine glave čiode. U zdravim plućima nalazi se oko 300 miliona tih plućnih mehurića. Njihova ukupna površina je jednaka površini teniskog terena.
Vazduh koji prolazi kroz bronhije ispunjava alveole. Alveole su prekrivene gustom mrežom kapilara najmanjih krvnih sudova. Alveole i kapilari su međusobno odvojeni tankom membranom. Ova membrana dopušta razmenu gasova između krvi i vazduha. Ugljen dioksid iz prljave krvi i kiseonik iz vazduha se tu razmenjuju i prljava krv se čisti u alveolama. Sistem koji omogućava čišćenje naše krvi svakim dahom koji uzimamo izgrađen je na plućnom mehuriću koji nije veći od glave čiode. Činjenica da imamo 300 miliona njih u našim grudima i da svi oni stalno vrše svoje funkcije predstavlja još jedan dokaz neuporedive umetnosti Božjeg stvaranja. Razmotrimo sada pobliže te alveole veličine glave čiode i još jednom posvjedočimo savršenost Božjeg stvaranja. Alveole se naduvavaju sa svakim dahom i vraćaju u svoj prvobitni oblik pri izdisaju. Unutrašnja površina alveola je obložena tankim slojem vode, a molekuli vode stvaraju površinski napon. Površinski napon pre svega zavisi od kohezionih sila između molekula. Površinski napon koji formira voda koja oblaže alveole u normalnom slučaju bi prouzrokovao kolaps alveola na kraju izdisaja. U tom slučaju bismo morali da trošimo ogromnu energiju i trpimo značajnu nelagodnost kako bismo ponovo proširili alveole koje doživljavaju kolaps sa svakim dahom. Pa ipak uspevamo da dišemo savršeno komotno. Koja je tajna iza toga? Naučnici koji su istraživali odgovor na to pitanje naišli su ovde na veliko čudo. Otporni organizam je postavljen unutar svake od 300 miliona alveola kako bi služio ljudskom telu. Oni su poznati kao tip 2 ćelije. Tip 2 ćelije proizvode veoma posebnu supstancu zvanu surfaktant i prostiru je preko unutrašnje površine alveola. Surfaktant je molekul posebno dizajniran za smanjivanje površinskog napona vode. Zahvaljujući tom molekulu sprečava se kolaps alveola ka unutra. Ovde moramo pažljivo da razmislimo. Tip 2 ćelije ne posjeduju oči, uši, mozak i sposobnost da razmišljaju i ne mogu da se vide golim okom. Kako onda ta supstanca zna da će alveole kolabirati zbog površinskog napona? Na ekranu sada možete da vidite hemijsku formulu surfaktanta. Ova formula je posebno dizajnirana da ukloni površinski napon vode. Ko je naučio tip 2 ćelije, koja nema oči, uši ni mozak, da zna hemijsku formulu surfaktanta? Zašto posvećuje svoj život proizvodnji ove supstance? Ova ćelija postoji samo u alveolama, upravo gde je surfaktant potreban i nigde drugde u telu. Ko je bio taj koji ju je smestio ne u uvo ili srce, na primjer, već upravo tamo gde treba da se nalazi, unutar alveole? Broj takvih pitanja se povećava pri nastavljanju proučavanja alveola, pošto tip 2 ćelije nisu jedini verni radnici u alveolama. I druge potporne ćelije su smeštene u alveolama. Makrofage, na primjer. Bilo koje strano telo koje uspe da prođe pored bezbednosnih mera u gornjim disenim putevima i stigne do pluća, predstavlja ozbiljnu opasnost. Makrofage gutaju ta strana tela koje uđu u alveole i na taj način štite naše zdravlje. Ko je onda taj ko je zadužio makrofage da čuvaju alveole ceo svoj život, štiteći na taj način naše zdravlje?
Postoji samo jedan odgovor na to i druga takva pitanja. Bog je taj koji stvara makrofage tip 2 ćelije, alveole u kojima se one nalaze, savršeni dizajn u tim alveolama, bronhije i pluća. Božja umetnost stvaranja je zaista savršena i neuporediva. Hemoglobin. Sada smo vidjeli kako se ugljen dioksid iz krvi izbacuje i kako se krv obogaćuje kiseonikom u alveolama u plućima. Međutim, između alveola i drugih telesnih tkiva postoji značajna razdaljina. Šta više, prenos kiseonika je proces koji zahteva najveću osjetljivost. To liči na prenošenje ove kristalne čaše koju vidite u ruci i milijarde drugih nalik na nju na drugi kraj sveta bez njihovog razbijanja. Kako se kiseonik prenosi na tu razdaljinu? Odgovor leži u još jednom čudu stvaranja. Kiseonik koji sa vazduhom ulazi u alveole nailazi na ćelije odgovorne za prenos u trenutku mešanja sa krvlju. To su crvena krvna zrnca. Unutar crvenih krvnih zrnaca se nalazi poseban protein, hemoglobin. Svako pojedinačno crveno krvno zrnce sadrži oko 250 miliona molekula hemoglobina. Protein zvan hemoglobin je čudo stvaranja koje je specijalno dizajniran za primanje kiseonika. Sadrži 4 atoma gvožđa. Ti atomi privlači kiseonik kao magnet. Na taj način kiseonik kreće na svoje dugo putovanje krvlju. Kada stigne do tkiva kojima je potreban kiseonik, moć hemoglobina da ga vezuje za gvožđe je smanjena zahvaljujući nizu posebno dizajniranih podsistema. Kiseonik se na taj način oslobađa iz hemoglobina i crvenih krvnih zrnaca i predaje ćelijama kojima je potreban. Ugljen dioksid koji proizvode ćelije ponovo se prenosi do pluća hemoglobinom i složenim sistemima. Ugljen dioksid prenesen do pluća ovdje se izbacuje iz tela. Ova razmjena kiseonika i ugljen dioksida se odvija svakog sekunda tokom celog života. Pogledajmo sada izbliza ovaj sistem. Molekula hemoglobina je belančevina sačinjena od 564 aminokiseline. U centralnom regionu nalaze se 4 atoma gvožđa odgovorna za prenos kiseonika. Trodimenzionalna struktura i redoslijed aminokiselina hemoglobina su naročito dizajnirani za prenos kiseonika. Izmena bilo koje aminokiseline ili trodimenzionalne strukture hemoglobina onemogućila bi nošenje kiseonika i izvršavanje dužnosti. Kao i hemoglobin, podsistemi koji rade sa njim također posjeduju savršen dizajn. Na primjer, hemoglobin i kiseonik uspostavljaju moćnu vezu kada se nađu u plućima. Međutim, ta veza slabi kod tkiva kojima je potreban kiseonik i kiseonik se oslobađa iz hemoglobina. Sistem je isplaniran do najsitnijih detalja. Da veza između kiseonika i hemoglobina u plućima nije dovoljno snažna, onda se kiseonik ne bi spojio sa hemoglobinom i ne bi moglo da se prenosi do tkiva kojima je neophodan. Ta tkiva bi počela da umiru.
Kao rezultat toga, najmanja izmena sadašnjeg sistema u hemoglobinu bi dovela do smrti. U stvari, cijanid, jedan od najjačih poznatih otrova, ubija vezujući se za molekulu hemoglobina i sprečavajući ga da vrši upravo tu funkciju. Sve te činjenice još jednom otkrivaju neosnovanu prirodu teorije evolucije. Teorija evolucije tvrdi da su živi organizmi stekli svoje odlike postepeno, korak po korak. Međutim, kao i drugi milioni sistema u telu, sistem prenosa kiseonika može da funkcioniše jedino ako je u sadašnjem savršenom stanju. Čak i najmanja izmena u hemoglobinu, koji formira samo jedan deo celog sistema za prenos kiseonika, znači da sistem kao celina ne može da funkcioniše. Zbog toga je nemoguće da su hemoglobin i prenosni sistem kiseonika nastali evolucijom. Čak je i molekul hemoglobina sam po sebi dokaz neosnovanosti teorije evolucije i dokaz savršenosti Božijeg stvaranja. Mozak. Ljudi rade puno različitih stvari u svom svakodnevnom životu. Međutim, šta god da rade, i dalje moraju da dišu. Pa ipak, nikada ne moraju da vrše svestan napor da bi disali, niti koriste svoju slobodnu volju da bi disali. Dišu od samog trenutka rođenja, čak i tokom sna. Mozak je komandni centar celog procesa disanja. Grupa nerava u moždanom stablu i regionu produžene moždine upravlja disajnim sistemom. Nervi iz produžene moždine šalju komande do mišića koji okružuju grudni koš da se kontrahuju 2 sekunde. Dok se mišići kontrahuju, pluća se ispunjavaju vazduhom. Zatim, tokom 3 sekunde iz produžene moždine prestaju da se šalju nervni signali. Mišići se tada otpuštaju. Vazduh iz pluća se izbacuje, dok mišići zauzimaju svoj raniji oblik. Pod kontrolom produžene moždine za disanje je potrebno oko 5 sekundi. 2 sekunde za udisaj i 3 za izdisaj. Pod normalnim uslovima zdrava osoba udiše i izdiše oko 12 puta u minutu. Međutim, ovaj broj se povećava pod određenim okolnostima. Kao što možemo da vidimo, stopa mog disanja se značajno povećala. Ipak nisam ja taj koji odlučio da ovog trenutka dišem brzo. Moji grudni mišići me primoravaju na to i osjećam se nelagodno ako pokušam da dišem sporije. Pošto sam upravo vežbao, moje tkiva imaju veću potrebu za kiseonikom i moj mozak me obavezao da dišem brže. Na isti način kao što je moje disanje pod normalnim uslovima van moje kontrole, tako isto je i moje trenutno brzo disanje. Kontrola disanja je na taj način nezavisna od volje osobe. Kada mišići rade više nego pri normalnim uslovima, troše više kiseonika. Kako se nivo kiseonika u krvi smanjuje, nivo ugljen dioksida raste. Mišićne ćelije izložene naporu odaju mlečnu kiselinu.
Receptori za kiseonik, ugljen dioksid i mlečnu kiselinu u različitim delovima tela postaju svesni ove promene i šalju upozorenja centru za disanje u mozgu. Kada upozorenje stigne do produžene moždine, disajni neuroni šalju komande mišićima grudnog koša i obezbeđuju da oni rade brže. S druge strane, telo preuzima i druge mere opreza. Na primjer, srce počinje da kuca brže. Pore na koži se otvaraju kako bi se uravnotežio porast telesne temperature i pokušaj da se telo rashladi. Kada se ukloni opterećenje sa mišića, svi sistemi se postepeno vraćaju u svoje normalno stanje. Ovi savršeni, međusobno povezani sistemi rade i služe bez kontrole, volje i znanja osobe. Prema tome, dužnost čoveka je da se zahvali Bogu koji ga je stvorio sa takvim savršenstvom i da ceni umetnost u njegovom stvaranju. U ovom filmu smo istražili čudo disajnog sistema. Sistem podešavanja klime u nosu, zaštitni mehanizam u disajnim putevima, cilije koje služe ceo život, sluz koja radi zajedno sa cilijama, dizajn dušnika, poklopac koji sprečava da se ugušimo kada jedemo, površinu veličine tenisnog terena u našem grudnom košu, alveole koje nisu veće od glave čiode, posebne ćelije unutar tih alveola, crvena krvna zrnca odgovorna za prenos kiseonika, čudesni protein hemoglobin, privlačenje kiseonika i gvožđa i osjetljiv način na koje je to privlačenje uravnoteženo, sisteme transporta ugljen dioksida, poseban nervni sistem koji kontroliše disanje bez volje osobe. Razmotrili smo i druge sisteme koji pomažu čoveku da diše. Videli smo da su ti sistemi stvoreni u savršenom obliku. Uzimanje samo jednog daha je veliko čudo koje zahteva zahvalnost Bogu. Udahnuli smo oko 200 puta od početka ovog filma. Nastavit ćemo da dišemo dugo pošto se on završi. Sve dok se naš život ne okonča i vrati se u posed onome koji ga je dao. Kada taj dan dođe, kada uzmemo svoj posljednji dah, naša sudbina će biti u Božjim rukama, a u skladu sa putem koji smo izabrali u našim životima. Ljudi treba da razmišljaju o ovoj istini i da budu zahvalni našem Tvorcu koji nam dopušta da dišemo i daje bezbrojne blagoslove dok još ima vremena i pre nego što dođe taj posljednji dah. Evolucija ili stvaranje. Šta naučna saznanja imaju da kažu kao odgovor na suštinska pitanja postojanja? Kako je nastao život? Šta je smisao postojanja? Više o tome u sledećim materijalima. Veliki prasak je eksplodirao. Deco, Darwin nije znao istinu. Čudo stvaranja kod biljaka. Iza kulisa. Svet koji je uništen. Kanjon Colorado. Video i DVD. Ove i druge materijale možete poručiti na telefon 062 200 046.